centrom glavnog grada Britanije se istovaraju novi bicikli. Gradonačelnik Boris Johnson se nada da će ih stanovnici Londona redovno koristiti. Mislim da biste svi trebali koristiti ove bicikle, kaže on. Sistem u kojeg je uloženo 150 miliona dolara je drugi najveći sistem te vrste u svijetu. Biciklisti koriste elektronski ključ kako bi otključali bicikl sa jedne od preko 300 stanica. Biciklom se odvoze na svoju destinaciju i vrate ga na drugoj stanici. Gospodin Johnson kaže da je lekciju naučio iz svojih grešaka u Parizu, gdje mnogi bicikli budu ukradeni ili bačeni u rijeku. On je uvjeren da će ovaj sistem biti efikasan. Ovo je fantastičan eksperiment novog vida javnog prevoza u Londonu, kaže gospodin Johnson. Bicikli su teški i robusni kako bi se minimalizirala šteta i vandalizam. Gradonačelnik Londona se nada da će grad učiniti jednim od najvećih biciklističkih gradova na svijetu. Međutim, voziti se biciklom kroz grad ima svoje izazove. Jedan od najvećih je saobraćaj. U nekim dijelovima postoje označene biciklističke staze, u nekima ne. Osim toga, u ovom gradu postoji duga historija animoziteta između vozača i biciklista. Jedno od rješenja su biciklistički autoputevi jarko plave boje kako bi se jasno označili dijelovi puta rezervirani za bicikliste. Do sada su označene samo dvije staze duge 12 km. Očekuje se još 10 staza do 2015. godine. Prenatrpani autobusi i podzemna željeznica bi također mogli imati koristi od novog biciklističkog sistema. Ako bi mogli smanjiti pritisak na mrežu podzemne željeznice,